Streljaštvo je sport koji privlači sve veći broj mališana na sjeveru Crne Gore. U Beranama postoji tri kluba koji rade sa stotinu mališana. Sanim je da se plasiraju na olimpijske igre, kao što je to učinio Nikola Šaranović, prvi Crnogorac koji je nastupio na igram u Pekingu 2008. Sedmogodišnja Ksenija Jukić jedna je od mnogobrojnih nada beranskog streljaštva. Ksenija je rekorderka u svojoj kategoriji, a vrlo blizu je savršenog rezultata. Pogodila sam 196 od 200 mogućih. Ksenija ima odlične uslove za rad, pošto u Beranama postoje tri kluba u kojim ima preko stotinu mališana. Svi imaju isti san. Pa željela bih da odem na olimpijadu, da, eto ako, da zbog društva i zbog druženja. Bavim se streljaštvom godinu dana, od aprila prošle godine. Treniram redovno i cilj mi je da odem na olimpijadu. Nikola Šaranović, naš strijelac, nastupao je na igrama u Pekingu i Londonu, a u beranskim klubovima brojna djeca pokazuju talenat kojim najavljuju da bi mogli da ga naslijede. Najtalentovaniji već to rade po olimpijskom programu. Pored serijskog programa, jedan dio takmičara koji su pokazali zavidne rezultate prešli su na olimpijski program, ili neko ga zove međunarodni, to je standardno vazdušno oružje. Postižemo zapažene rezultate, već naše kadetkinje su u vrhu crnogorskog streljaštva, kadeti također, što je naš ponos i nada da će i Berane i beranski streljci sigurno uskoro ući u okosnice prestacije Crne Gore. Djeca učestvuju na državnim takmičenjima, međutim i opštinska su vrlo napeta zbog velike konkurencije. Na poslednjem opštinskom prvenstvu nastupalo je 70 takmičara, što svjedoči o popularnosti sporta koji je dao našeg prvog olimpijca. S obzirom na to da je Šaranović prvi od crnogorskih takmičara nastupio u Pekingu 2008. godine.